Dobro vam večer, ja sam Aida Spahić. Iz večerašnjeg dnevnika izdvajamo. Prekinuta sjednica predsjedničkog doma Federacije Bosne i Hercegovine nakon kritika zastupnika iz SDA, pa zakazana nova. Lidija Bradara izabrana za predsjednicu Federacije, Lendo i Stojanović potpredsjednici. Referendum koji je održan prije 31 godinu pokazao je odlučnost građana Bosne i Hercegovine da izaberu državu u kojoj su svi ravnopravni. Referendum je ujedno bio i uvod u agresiju na Bosnu i Hercegovinu. Žestoke borbe oko Bahmuta, Wagner šalje udarne jedinice, situacija je ekstremna. Lidija Bradara je predsjednica federacije, dok su Igor Stojanović iz SDP-a Bosne i Hercegovine i Refik Lendo iz SDA potpredsjednici federacije. Ovo je odlučeno na vanrednoj sjednici zastupničkog doma. Nakon pojedinačnog glasanja, 58 je bilo za, 35 protiv, 1 suzdržan. Ova sjednica uslijedila je nakon što je prethodna prekinuta, nakon kritika SDA da nisu dobili adekvatne materijale. Zastupnički dom Federacije Bosne i Hercegovine je morao odlučivati o predsjedniku i potpredsjednicima ovog entiteta, jer se oni između sebe nisu mogli dogovoriti ko će obavljati koju funkciju. Sada, nakon što je izabran predsjednik, slijedi proces izbora novog saziva vlade federacije, na čijem čelu ne može biti pripadnik istog naroda koji je izabran za predsjednika. Oštre kritike tokom trajanja sjednice upućene su od zastupnika SDA i DF-a. Dakle, nama nije, bez obzira što imamo potpuno ili smo najlegitimniji da pozivamo na formiranje vlasti, jer smo ubjedljivo najveća stranka, stranka sa ubjedljivo najvećim brojem glasova u Federaciji Bosne i Hercegovine, ali možemo poštovati i to da postoji većina u ovom predstavničkom domu, ali vas pozivam da to tako napišemo u Ustavu. Dakle, hodogram koji ste ustanovili, na koji se pozivate u javnosti, ne pije više vode. Pozivam i ostale zastupnike da razmisle kome daju svoj glas za najvišu poziciju izvršne vlasti. Moj glas neće dobiti. Kako je moguće sazvati na današnji dan dvije vanredne sjednice zastupničkog doma? Dok jedna traje sa istim dnevnim redom, mi dobivamo poziv za četvrtu vanrednu sjednicu sa istim dnevnim redom. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić podnio je Ustavnom sudu naše zemlje zahtjev za ocjenu ustavnosti zakona o nepokretnoj imovini koja se koristi za funkcioniranje javne vlasti BiH entiteta Republika Srpska sa zahtjevom za određivanje privremene mjere kako ne bi nastala nenadoknadiva šteta eventualnom primjenom spornog zakona. Bez obzira na to što se zahtjevi za privremenom mjerom razmatraju na plenarnim sjednicama Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, koje se sazivaju tek nekoliko puta godišnje, vjerujemo da će Ustavni sud prepoznati važnost i hitnost ovog predmeta i u najkraćem vremenu obaviti razmatranje i odlučivanje, kazao je Komšić, te je pozvao i tužilaštvo Bosne i Hercegovine da reaguje u skladu sa nadležnostima. U Bosni i Hercegovini sutra se obilježava Dan nezavisnosti. Odluka o referendumu o nezavisnosti Bosne i Hercegovine donesena je 1991. godine nakon što su Slovenija i Hrvatska proglasile nezavisnost od Socijalističke federativne Republike Jugoslavije. Jeste li za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih građana, naroda Bosne i Hercegovine, muslimana, Srba, Hrvata i pripadnika drugih naroda koji u njoj žive? Ovako je glasilo pitanje na glasačkom listiću referenduma o nezavisnosti održanog prije tačno 31 godinu. Od 64% građana koji su izašli na referendum, njih 99,44% glasalo je za nezavisnost. Ovo pitanje je u stvari jedan sukus, jedna sinteza principa prvog zasjedanja Zavnobiha iz 1943. godine, kada je i obnovljena i za novi vijek uspostavljena, na novo dobu uspostavljena državnost Bosne i Hercegovine. Na osnovu rezultata referenduma, Evropska zajednica je 6. aprila 1992. godine priznala Bosnu i Hercegovinu kao nezavisnu državu, a dan kasnije su to učinile i Sjedinjene Američke Države.
Bosna i Hercegovina je 22. maja 1992. postala članica Ujedinjenih naroda. Akademik Pejanović podvlači da je prošle godine Bosna i Hercegovina dobila status kandidata, ali ne po osnovu reformi koje provodi domaća, lokalna demokratska politička struktura, nego po osnovu promjene geopolitičkih kretanja i prilika u Evropi nakon invazije Ruske federacije na nezavisnu suverenu državu Ukrajinu. Moguće je predlagati da se nastavi ubrzani proces integracije Bosne i Hercegovine u Europsku uniju, ali ne samo i u Euro, nego i u NATO savez. I u tom kontekstu vrlo je važno prevenirati moguće proširenje utjecaja Ruske federacije i pogoršanje stanja u Bosni i Hercegovini, tako što bi se uspostavila jedinstvena reformska agenda od strane specijalnog predstavnika Europske unije i našeg parlamenta. Za Seada Đulića, predsjednika Sabnara BiH, današnja Bosna i Hercegovina nije ona za koju su ljudi 29. februara i 1. marta 1992. rekli da hoće da bude samostalna. Kada bi sad bilo, upitno je da li bi mnogi od onih koji su onda rekli da onako jednodušno ponovo rekli. Đulić podvlači da i danas imamo na vlasti politike koje su bile kreatori rata. Ova Bosna i Hercegovina je nešto za... Crtava i da je to dan koji je također i predmet sporenja u Bosni i Hercegovini, da će takvim ostati dok god procesima u BiH upravlja politička paradigma koja je odgovorna za sve tragedije od 90-ih do danas. Ja se iskreno nadam da će čim prije biti realizirana temeljna pretpostavka koja zapravo omogućuje da danas imamo više Bosne i Hercegovine, da danas imamo više europske Bosne i Hercegovine, nego ili da sutra imamo nego što je imamo danas i svih ovih 30 godina. A temeljna pretpostavka je promjena političke paradigme, dolazak na vlast političkih filozofija koje umjesto bauljanja i galame o interesima Srba, Hrvata i Bošnjaka težište svog političkog djelovanja usmjeravaju na pravo na život običnog bosansko-hercegovačkog čovjeka. A referendum koji je održan prije 31 godinu pokazao je odlučnost građana da izaberu državu u kojoj su svi građani ravnopravni. Referendum je ujedno bio i uvod u agresiju na našu zemlju. Najveća izlaznost na referendum zabilježena je u Tuzli, gdje je glasalo 67,8% građana, od čega je njih 98% kazalo da su za nezavisnu Bosnu i Hercegovinu. Građani Tuzli su se odazvali i da je izlaznost bila, hajde kažemo, među najvećim u Bosni i Hercegovini. Onda je bilo strah kako će glasati. Međutim, opet, pokazatelji tog referenduma su pokazali da je grad Tuzla i građani Tuzla da su glasali za nezavisnu Bosnu i Hercegovinu. I mislim, to je taj element koji mene jednostavno danas čini ponosnim. Bešlagić je u vrijeme referenduma bio načelnik Tuzle, a je li Bosna i Hercegovina danas država u okvirima referendumskog pitanja? Svakako da nije, smatra naš sagovornik. Danas imamo Bosnu i Hercegovinu koja sigurno je ta da će preživjeti. Da li će ljudi u njoj ostati, to je pitanje. I mislim da je to najveći problem koji danas muči Bosnu i Hercegovinu. 11-godišnji Daris Hodžić, učenik je osnovne škole, koja je danas u Tuzli obilježila Dan nezavisnosti. Iako je 20 godina mlađi od referenduma, zna da je ovaj datum temelj suverenosti države. Mislim da svi koji žive u Bosni i Hercegovini trebaju da slavi taj datum i da je važno da ga slavi. Tuzlaci koje smo danas anketirali sa emocijama pričaju o Danu nezavisnosti. Kažu, 1. marta 1992. godine dobili smo državu. Predstavlja da sam dobila svoje okruženje koje osjećam kao svoje, sa svojim prijateljima, sunarodnicima. Znači mi život, državu, budućnost, sadašnjost, sve mi znači. Da se ljudi vesele, da imaju čemu i to je to. Mogu svjesno reći da nema boljeg naroda od našeg. Upravo sam se vratio iz Njemačke i doživio sam zapad, ali ovo što vidim kod nas, to je merage, nige nema. Ja volim ovu državu i za ovih ću je voliti.
Voljeli ili ne voljeli, priznavali je ili ne, Bosna i Hercegovina je danas nezavisna država. Drugi dio referendumskog pitanja koji se tiče ravnopravnosti svih naroda koji u njoj žive je političko pitanje koje ne žele riješiti političari koji su ujedno tlačitelji svih ovih naroda, kako ravnopravnih, tako i neravnopravnih, već tri decenije. A tradicionalnom šetnjom mladih obilježen je Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine u Mostaru, a u organizaciji Ministarstva obrazovanja, nauke i kulture i sporta Hercegovačko-neretvanskog kantona i mostarskih škola. Mladi su prošetali gradom, a ministar obrazovanja te predsjednik gradskog vijeća Mostara naglasio je da se na ovaj način već 10 godina obilježava Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Ovaj skup jasno govori o važnosti 1. marta. Na ovaj način naši učenici slave Bosnu i Hercegovinu i jednostavno ono što je Bosna i Hercegovina njima žele da na jedan način dočaraju, a u svakom slučaju trebaju da djeca znaju šta znači Bosna i Hercegovina i šta znači 1. mart za našu državu Bosnu i Hercegovinu. Izuzetno je važno poznavati svoju historiju, historiju Bosne i Hercegovine i znati da je 1. mart dan nezavisnosti, ali je izuzetno važno to praktično kroz život pokazati. Situacija u istočno-ukrajinskom gradu Bahmutu iz dana u dan sve je teža. Ruska vojska pojačava napad pokušavajući okružiti grad i dovesti ga u okruženje. Nedaleko od ruske prijestolnice srušen je dron, navodno, ukrajinske proizvodnje. Rusija pokušava presjeći linije opskrbe branitelja Bahmuta, koji je sedmicama poprište najžešćih borbi. Pozitivan ishod bi za Rusiju značio prvu veću pobjedu u više od pola godine, te otvorio put okupaciji preostalih urbanih dijelova regije Donjeck. Situacija u Bahmutu postaje sve teža. Neprijatelj stalno uništava sve što može poslužiti za zaštitu naših položaja, za utvrđivanje i odbranu. Naši vojnici koji brane Bahmut pravi su heroji. Ukrajinska vojska ranije je saopćila da je Rusija ojačala svoje snage i da granatira naselja oko Bahmuta. Blatnjavo tlo otežava napredak objema zaraćenim stranama. Pokušali su probiti s nekoliko tenkova uz podršku oklopnih vozila. Nakon napada pješadije počeli su koristiti artiljeriju, a zatim su pokušali proboj s tenkovima koje su zaustavile mine. U Bahmutu su sve stambene zgrade uništene, a stanovništvo traži utočište, toplinu i vezu s vanjskim svijetom na mjestu nazvanom Tačka nepobjedivosti. Umrijet ću u svom stanu ili u blizini moje zgrade, gdje bismo otišli? Imam štednjak i koristim drva za ogrijev. Primio sam neku humanitarnu pomoć. Zašto ne odlazi? Budući da je stan još netaknut, kad ga budu bombardirali, mogu otići. Znam gdje i kako. U blizini Moskve, u selu Gabastovu, oko 100 metara od Gazpromove plinske stanice, srušen je dron. Nije poznato odakle je došao ni u čijem je vlasništvu, a prilikom pada nije eksplodirao. Lokalni dužnosnici smatraju da je meta bio objekt civilne infrastrukture koji nije oštećen. Navodno se radi o dronu ukrajinske proizvodnje. A dok traju sukobi, generalni sekretar NATO-a u Finskoj se sastao s premijerkom Sanna Marin. Naveo je da su prijave Finske i Švedske za članstvo u alijansi glavni prioritet. Putin u ratu protiv Ukrajine ne daje znakove da mijenja planove. Stoga je izuzetno važno da pružimo podršku Ukrajini. Moramo osigurati da se historija ne ponovi, da Putin ne može nastaviti napadati susjede i zato moramo ojačati vojne sposobnosti Ukrajine. Članice NATO-a su složne da će Ukrajina dugoročno postati član alijanse. Pojavili su se i nepotvrđeni izvještaji da je tokom noći izbio požar u rafineriji nafte u ruskom Krasnodaru blizu obale Crnog mora, južno od Krima i sjeverno od Sočija. Stanovnici su rekli da su čuli dvije eksplozije u razmaku od nekoliko sekundi, te da su zgradu navodno napale dvije neidentificirane letjelice. Izvor iz ruskih službi rekao je kako je blizu terminala detektiran dron, no službenih komentara nema.
Tlo na granici Turske i Sirije i dalje ne miruje. Nakon jučerašnjeg zemljotresa jačine 5,6 stepeni u turskom gradu Maltaj. Urušeno je 29 stambenih objekata, a spasioci su ispod ruševina uspjeli spasiti 32 ljudi. Dvije osobe su poginule. Od posljedica potresa početkom februara smrtno je stradalo više od 50.000 ljudi, a prema procjenama Svjetske banke materijalna šteta veća je od 34 milijarde dolara i to bez uračunatih troškova rekonstrukcije građevina. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan još jednom je uputio izvinjenje građanima zbog spore prvobitne reakcije. Zbog razornog učinka dva zemljotresa i lošeg vremena nismo u prvim danima katastrofe u Adijamanu mogli raditi kako smo željeli. Zbog toga molim da mi oprostite. Toliko puno zgrada i objekata je uništeno da, nažalost, nismo bili onoliko brzi koliko smo se nadali da ćemo biti. A u vladi Federacije Bosne i Hercegovine upriličan je prijem za pripadnike federalne specijalizirane jedinice za spašavanje iz ruševina, Federalne uprave civilne zaštite i Gorske službe spašavanja, koji su učestvovali u akcijama potrage i spašavanja u Turskoj nakon zemljotresa koji su početkom februara pogodili jug te zemlje. Svim učesnicima su uručene zahvalnice, a nagrađeni su i heroji, psi, tragači. 13 dana smo znači boravili u regiji Hatay, od toga smo znači 9 dana bili konstantno na terenu i ono što bi ja evo istakla je to da smo bili jedina zemlja koja je 24 sata ponudila pomoć, odnosno naši timovi su bili podijeljeni u jedinice koje su 24 sata bez prestanka bili na terenu. Šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini i specijalni predstavnik Evropske unije i ambasador Johan Sattler u posjeti je Zeničko-Dobojskom kantonu. U sklopu političkog dijaloga pod nazivom Napredak je na dohvat ruke, Sattler je naglasio kako je ovo samo prva u nizu planiranih posjeta lokalnim zajednicama širom Bosne i Hercegovine, koje za cilj imaju potvrdu posvećenosti EU putu i evropskom putu Bosne i Hercegovine, te naglasio je poruke da je napredak na tom putu na dohvat ruke. Posjeta je uslijedila nakon okončanih općih izbora te dodjele kandidatskog statusa Bosne i Hercegovini u decembru 2022. godine, a što je važna prekretnica na tom putu za Bosnu i Hercegovinu. Zeničko-Dobojski kanton je bio među prvima gdje su formirane nove vlasti i prirodno je bilo da prvo posjetimo Zenicu. U razgovorima s premijerkom i predsjedavajućim imali smo jednu konstruktivnu i jednu pozitivnu raspravu. Razgovarali smo o konkretnim temama i konkretnim projektima s rukovodstvom u ovom kantonu. Jedan od takvih projekata započet je prije godinu dana, a riječ je o rekonstrukciji zgrade općinskog suda koja se približava svom završetku i koja bi trebala biti gotova sredinom ove godine. Deponija Uborak u Mostaru i konstantni problemi. Ponovo nepravilnosti u radu deponije koja i dalje ugrožava građane, ali i biljni i životinski svijet u blizini. Ekološka katastrofa na Uborku svakog trenutka može eksplodirati, ali po tom pitanju trenutno niko ništa ne poduzima, osim građana koji su u konstantnoj borbi. Što sam? Našli smo tu jednu lokvu od iscjetka koji pravi ova deponija, koji pravi otpad. Znači, našli smo komplet trag odade kako su kiše padale, tačno se vidi da je to taj sjedak iz deponije. I kad smo digli alarm, direktor deponije zadužio nekog bageristu koji je odmah došao tu i sa bagerom sve ispremećao zemlju tako da se uništavaju dokazi. To je za mene krivično djelo. Neko će za to odgovarati, vjerovatno.
Gledali ste Dnevnik, sve propušteno potražite na našem portalu oslobođenje.ba. Doviđenje.